Put oslobođenja, put povjerenja. Članove predsjedništva Bosne i Hercegovine u Briselu čekaju razgovori sa Jean-Claude Junckerom, predsjednikom Evropske komisije. Izborni zakon očito postaje kost u grlu i zvaničnicima Evropske unije. Pomirenje u regiji i bolji susjedski odnosi jedan su od preduslova za brži put ka Evropskoj uniji, a ona je snažno posvećena upravo tome. Današnja debata ponudila je niz novina. Diskutovalo se o pomirenju i vladavini prava. Ujedno je to bila i prva regionalna debata o strategijama Evropske unije. Predstavnici Evropske unije mogli su da dobiju vrlo dobar uvid u to da regionalno civilno društvo i itekako prati korake Evropske unije i da sada ta nova strategija biće posebno razmatrana ovde i budući da imamo sad 6 mjeseci do usvajanja te strategije od strane Saveta Evropske unije, jasno je da će biti dovoljno pažnje ovde na, da kažem, i u Bosni i Hercegovini i u regionu. Zagrebački analitičar kaže da hrvatski politički vrh ne želi saradnju na tim pitanjima, upravo zbog toga što u Hrvatskoj raste udio političko aktivnih koji su desno-nacionalistički orijentisani, što se podudara s istim takvim tendencijama u Evropskoj uniji. Zato sada treba, po mojem sudu, raditi na novoj strategiji koja bi uzela i evropski kontekst u obzir i pokušala naći taktičke mogućnosti da se izvrši pritisak na hrvatsko vodstvo. Iz Evropske unije smatraju da je napredak na polju pomirenja vidljiv među običnim ljudima. Sljedeće sedmice bit će objavljena strategija Evropske unije sa zemljama Zapadnog Balkana. Veoma važna godina je pred nama i mnogo toga dolazi sa novom strategijom. U Bugarskoj će biti održan samit o zemljama regije. Nakon toga i u Londonu, navodi Hudson. Zemlje članice Evropske unije će nakon toga iznijeti šta trebaju potencijalni kandidati ispuniti. Za Evropsku uniju pomirenje u regiji znači suočavanje s nasljeđem prošlosti.